U Novom Sadu danas oblačno i relativno toplo vreme sa padavinama. Jutros je u našem gradu izmereno 8, a tokom dana 15 stepeni. Vetar slab, jugozapadni, duva brzinom do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen, iznosi 1002 milibara. Sutra nas očekuje hladnije vreme sa više padavina i vetrovito. Jutarnja temperatura iznosit će 5, a najviša dnevna 8 stepeni. Duvaće pojačan severozapadni vetar koji će dostizati brzinu do 7 metara u sekundi. Vazdušni pritisak iznosit će 1003 milibara. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo ističu da su u toku rezidba i popravke u vinogradima te savjetuju vinogradarima da je potrebno obaviti đubrenje ukoliko to nije urađeno tokom jeseni. Sada će se sa plitkom obradom jednostavno stresti ovo zemljište koje je sabijeno tokom rezidbe, tokom popravke naslona, a jako je važno, kažem, ako nije obavljeno džubranje u jesen, sada obaviti to džubranje. Normalno uvek je bolje u jesen zbog koliko toliko veće količine vlage koje očekujemo zimi, ali, kažem, ako to nisu vlasnici vinograda uspeli da postignu jesen, onda to može u ovom trenutku da se uradi, ali obavezno uz podatke iz zemljišnjih analiza koje mogu da se urade u pripremnim stanicama. U narednih 5 dana meteorolozi najavljaju promenljivo vreme. Kiša će padati sutra i u petak, dok se ostalim danima mogu očekivati sunčani periodi. Temperature će biti niže u odnosu na prethodni period. Najtopliji dan u narednih 5 biće nedelja sa 15, a najhladniji sreda i petak sa 8 stepeni. Biometeorološke prilike imaće relativno nepovoljan uticaj na hronične bolesnike, pa se preporučuje da primene savete lekara i smanje fizičke napore. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu bolova u kostima i zglobovima, glavobolja i promenljivog raspoloženja.